Pozivi stranih diplomata i ambasadora da se primeni sporazum o normalizaciji odnosa Kosova i Srbije sve su češći. To pitanje treba hitno da se reši ili što je pre moguće, poručuju čelnici Francuske, Nemačke i Italije, a isti stav iznosi i američki ambasador na Kosovu. Nema razloga zašto vlada Kosova ne bi krenula napred sa nacrtom statuta zajednice opština sa srpskom većinom. Premijer je pre nekoliko sedmica pokazao spremnost da prihvati taj nacrt. Radimo na tome da to bude jedan od elemenata šire strategije. Reč je o tome da se postigne puno sprovođenje svih obaveza Kosova i Srbije. Premijer Albin Kurti je izrazio spremnost da potpiše osnovni sporazum o normalizaciji odnosa, plan sprovođenja kao i nacrt statuta zajednice opština sa srpskom većinom koji predlaže Evropska unija, ali je predsjednik Srbije to odbio. Sa potpisom ili bez njega, Evropska unija očekuje od Kosova i Srbije primjenu svega dogovorenog. Iz izjava se jasno vidi kako, uprkos neslaganjima Kurtija i Vučića, izgleda da nijedna strana nije imala suštinske primjedbe u vezi s nacrtom statuta zajednice. To je veliki korak u dijalogu jer izgleda da se Srbija i Kosovo formalno slažu o formi zajednice. Od Srbije se traži da de facto prizna Kosovo u skladu sa sporazumom iz Ohrida. De facto priznanje znači konstruktivno ponašanje države u odnosu na drugu državu. U konkretnom slučaju Srbija ne bi glasala protiv učlanjenja Kosova u međunarodne organizacije. Inače, Srbija je od proglašenja nezavisnosti Kosova 2008. ulagala mnogo napora da ometa učlanjenje Kosova u međunarodne organizacije. Eventualna odluka Srbije da pristane na de facto priznanje nije rešenje, jer kako tvrdi profesor političkih nauka Dritero Arifi, to bi samo odugovlačilo rešavanje stvarnog problema. Sa zemljama kao što je Srbija problematično je pravno priznanje, a da ne govorimo o de facto priznanju, to ne rješava problem. Zapad nema hrabrosti tražiti pravno obavezujuće priznanje, a to je jedino rješenje. Zapadne zemlje zapravo su to tražile od početka, naročito pismima koja su poslala dvojica američkih predsjednika. Pravno priznanje jedino bi smirilo regiju i moglo bi promijeniti mentalitet u Srbiji, jer garancije nikad nema, ali de facto priznanje samo je odugovlačenje problema. Dijalog Kosova i Srbije uz posredovanje Evropske unije pokrenut je 2011. Postignuti su brojni sporazumi, ali većina njih nije primenjena, za što obe strane se međusobno optužuju. Avni Ahmetaj, Al Jazeera, Priština.